Evo, ja ću sad da zovem ovog našeg. Pa... Ja nisam konfigurista kolega, dobro. Sale, ja sam u Novom Sadu, pored mene čovek iz Telekoma koji dežura ovde, imam zelenu lampicu, ali kad pritisnem dugme neće da krene, da trepće, nego mi se pretvori u crvenu. Ali imao sam zelenu pre nego što je, kažem ti, evo ti, on čovek mi pita nešto od THC, nemam pojma, evo ti, molim te, pa ti vidi, ja moram da snimam na karticu. Evo ti ga. Ništa, sad je prekid, ali mislim, uključio sam isto koji uvijek što uključujem. Ok, hvala ti, ćemo. Thank you.
Nikola. Thank you.
trebalo da trepće. Ne, da trepće, konstantno na isti način. A ima šanse? Ima, ima, samo drugče moram da ga namestim sad ruke. Thank you.
to da znači. Jedino, ajde, ako sveći srti na ruku, ajde onda. Thank you.
pre snimanja sam, kaže. Nema... Čekaj, stavljamo. Vodimo 2-0. A ovi iz Telekoma su juče uveli internet i nešto su pogrešno konfigurisali. Sad tu je njihov čovek koji dežura sve vreme. Ovi, sa mnom u stvari trebalo bi da dežura i sad popravda je već dve trećine popravda i bi ga tu nešto pokušala, ali ne uspeo. Ne uspeo. Znači, kako proradi, ja ću da stisnem dugme, mislim, ali u svakom slučaju pustit ću snimak ja uveče, noćas ili sutra. Probaj da ga isključiš iz struje, da isključiš ono. Nekog razloga, ne znam zašto.
Thank you.
Thank you.